Projekat lokalne politike u multietničkim zajednicama pokrenut je krajem prošle godine i sada se nalazi u završnoj fazi. Organizovan je niz okruglih stolova u opštinama Medveđa, Bujanovac i Preševo, a prevashodni cilj je bio da se identifikuju problemi i iznađu rešenja. Zaključak je da je dijalog između različitih etničkih zajednica trenutno jedini prihvatljivi instrument u današnjoj Evropi. Krize i periode koje smo ostavili iza nas, mislim da se to više nema uslovljavanja ni načina da se to primene kasnije, odnosno u nekom daljem periodu. Tako da ovaj jedini uslov je dijalog i mislim da ćemo kroz dijalog lakše ćemo se integrisati i u Evropi. Vojvodina je region u kome zajedno živi više od 25 naroda i govori se gotovo isto toliko jezika. Harmonični odnosi našu pokrajinu, a time i grad Novi Sad, čine primerom kako treba negovati multietničke odnose i to kroz institucije koje su u nadležnosti lokalnih vlasti. Važno je da se napomene da prosto oni koji kažem, su nosioci političke odgovornosti, imaju svest o tome da poštuju različitosti i da shvataju važnost suživota, odnosno da bez toga nema nikakvog daljeg napretka, razvoja ili bilo kakvog razgovora, bilo kakvoj budućnosti. Pored već pomenutih ciljeva koji se odnose na unapređenje međuetničkih odnosa, ovaj projekat treba da pokaže i Evropskoj zajednici da se u Srbiji radi na ujednačenom razvoju opština, kao i da se razvija saradnja između različitih delova zemlje. Želimo da pošaljemo poruku da je neophodno da se vodi računa o svakoj sredini, ali i o svakom čovjeku pojedinačno, da bi se na kraju krajeva dostigli neke evropski standardi u Srbiji. Sa gostima sa Juga Srbije razgovarali su još i predsjednica Saveta za međunacionalne odnose grada Novog Sada, Ana Vozar, i direktor Kancelarije za inkluziju Roma, Duško Jovanović.